кажу, nisu ulema ništa uradili, šta znam, da pomognu za državu. I kod Albanaca isto probacuju da nisu hođeli ulema ništa, vjerujte, i kod jedni i kod drugih da nije bilo uleme, mislim da nije bio islama najprije, a uleme su, koliko su mogli pokazali, znači da ostanu u Božem putu, možda bi nas i do sada i uništili. Ja ću samo reći da za albanski alfabet, znači od 14 do 1908. godine održan je kongres u Manastiru, sad se zove Bitola. Manastir se zove tada na albanski znak Bitola u Makedoniji. Bilo je 50 delegata. Glavni čovjek koji je bio tu je bio Mithat Fraški. Znači, on je bio glavni od porodice Fraški koji su poznati, uleme poznati, znači to nigde neće da pišu i ne pišu to, nego ostavljaju nekim drugima koji su tek kad su vidjeli da će, kao Bosnu su vidjeli da će biti nešto pa se uključiti na kraju, a ovi znači, a plus se održalo u privatnu kuću. U kuću Fehim Zavalani se zvao, privatnu kuću se održao i od tog dana do danas, hvala Allahu, imaju. I onda tek poslije toga je došlo znači, da su podigli zastavu koja je u današnjem danu, znači u današnjem danu 28. znači 11.1912. Ismail Čemali koji je vidio njegovu sliku, video da je jednostavno bio ulema, podigao i najavio nezavisnost Albanije. Znači, suden su ulema, ali sude gledaju da jednostavno i tamo kad zatreba da se gine može, ali poslije drugi koji možda su bili negdje sa strane i kod Bošnjaka i kod Albanaca. Zato morate više poštovati, više, znači, vidite da pomognete, ne samo da kritikujete. Ima i kritika, ali jednostavno treba znati onima koji su dali svoje živote, ne zaboraviti. Oni koji su bili spremni dati život, Allah je hteo da su ostali živi i kod jedni i kod drugi. I ako Bog da uvijek će biti takvi, a bez takvi, vjerujte, odavno bi nas dušmani gazili. Ali molim Allaha da uvijek ima dobri vjernika koji su spremni dati svoje živote. Samo onaj koji brani svoj vatan, on je spremni dati svoj život, drugi ne, budite sigurni. Možda za pare ide da dobijete pare, a ne da ne ide da bi život dao. Ali vjernik uvijek je znaš da je voliti svoj vatan, svoju domovinu je obaveza. I nema časti ni ponosa kogod nema svoju domovinu. Pa može kao kralj da živi negdje drugo, on je u azilu, nije u svojoj domovini. Eto, toliko halalite. Spoja prepise, kulturat sadok u dosi jedinih tăjana por meselim je fașan gjone vlasne točite te dinova fanči ka her ulema, dietar, besimtar, pra me fan islam, janë mënuar për me pa nas sot ata çakim. Edhe pse sot i lënë mrapa nuk i përmendin, paku i përmendin, por te dini prej alfabetit e kanë udhëheq ulema, prej flamurin që kanë thënë domethënë ulema, edhe jetën e kanë dhënë për çka kemi sot pra, por prapi me kanë hazrat me dhënë me kanë nevoja disa të tjerë të vinë, mas e kryhet si me thon rreziku atë vinë e marrin dorë dhe nuk e çojnë ashtu si libri. Allahu na ndihmoft qoftë përgjithmonë inshallah vendet tona edhe na Allah që të bashkohemi gjithë inshallah në Liban.